Nažalost, kaže se da mi Hrvati smo čak, to sam neki dan čuo kad je bio ovaj godišnjica dodjele Nobelove nagrade Jandiću, mi Hrvati nastojimo svoje podgurati. Neki drugi narodi žele prisvojiti sebi neke druge znanstvenike koji nisu baš izravno, a mi bi odgurali i svoje one što imamo. Da se to ne bi desilo, mi u školi znači organiziramo promociju naših hrvatskih znanstvenika, tako ćemo i sada za ovu 300. obljetnicu rođenja našeg velikog znanstvenika, a to je Josip Ruđo Bošković. Za ovo ovdje što smo se sastali, nismo mogli naći boljeg sugovornika. Naš sugovornik, profesor dr. Stipe Kutlaša, ja ću vam samo reći, osobito onim četvrtim razredima koji sad treba izmislivati dalje, diplomirao je filozofiju i povijest na Filozofskom fakultetu u Zagrebu 1979. i diplomirao fiziku na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu 1982. Magistrirao povijest i filozofija znanosti i doktorirao na Filozofskom fakultetu u Zagrebu prirodno-filozofijski pojmovi Ruđera Boškovića. Baš o tome što ste reći. Naš profesor je objavio po onim podacima koje sam uspio izvaditi 31 znanstveni rad, preko 40 stručnih radova, oko 40 prikaza i recenzija, prevod, odličnog broja knjiga, članaka. Ja bih vas zamolio, najprije pozdravimo profesora Kutlašu. Zahvaljujem na ovom predstavljanju i uvodu. Ja svakako pozdravljam sve vas i u ime svoje osobno se zahvaljujem ogranku Matice Hrvatske da me je pozvao ovdje da govorim o Boškoviću. Kao što ste čuli, ja sam malo zaražen Boškovićem, pa onda prema tome nije mi nikakav problem predavati. Ja sam barem ovu godinu ili budući da je ovo 300. obljetnica rođenja Ruđera Boškovića, pa je nekakva prigoda, barem na eto 15 mjesta po Hrvatskoj u organizaciji Matice Hrvatske i nekim drugim organizacijama prošao razne krajeve, pa ne samo u Hrvatskoj, nego i na zemstvu, u Belgiji, u Briselu, dakle u Beču, u Subotici, propagirajući Ruđera Boškovića. Ovdje je rečeno da se mi odričemo rado svojih veličina, nažalost to je točno. Ali zato se drugi dobro snađu, pa te naše veličine prigrabe sebi. Ja o tome neću danas govoriti, imamo daleko važnijih stvari. Zato je Ruđer Bošković Srbin, zato je Ruđer Bošković Talijan, zato je Ruđer Bošković Jugosloven, šta je napravio kad bio. U mnogim znanostima je napravio puno, pa ću ja pokušati samo skicirati neke teme, naravno obrazlagati ih neću moći, neke ću možda malo više naglasiti za koje smatram da bi vam bilo korisnije. U astronomiji je, svi su se bavili tada znanstvenici astronomijom, astronomija je bila popularna, pa možda kao i danas, mnogim problemima, ja sam ih naveo, ovih 5, ima ih još, ja bih samo spomenuo ova dva, prvi i zadnji. Kod prvoga problema određivao je oblik staza, kometa i planeta. Zašto je to bilo važno? Pa danas to nama ništa ne znači. U to doba se na nebeskom svodu pojavilo neko nebesko tijelo. I astronomi, to je poslastica za njih bila, novo nepoznato tijelo. Pretpostavka je bila da se radi o kometu. To je sasvim jasno. Zašto? Pa planet ne može biti, jer imate što? Od Babilona, Grka, preko srednjega vijeka, već par tisuća godina, da se naš sunčev sustav sastoji od Merkura,
Venere, Zemlje, Marsa, Jupitera, Saturna, Sunca i Mjeseca. Stop. To je to. Ta slika svijeta već 3000 godina vlada. Bošković rješava, dakle, kometi koji se pojavljuju, dođu pa odu, pa se opet jave, to su tako neozbiljna nebeska tijela, pa mogu biti opasna, mogu svašta. Bošković je računao, promatrao, gledao i zaključio da to se ne radi o stazi nekog kometa, nego je da je staza tog nebeskog tijela mora biti neki planet. To je kao kad bi danas neko od znanstvenika rekao, ne znam što, ja ne priznajem kvantnu teoriju. Koja hrabrost, pa heretik čisti, za zapalite ga, isti čas na lomaču s njime. On kaže, to mora biti nebesko tijelo, planet. Kako će biti planet kad ih nema više? I doista, na tragu njegovih proračuna, Wilhelm Herschel, poznati astronom, otkrio je da se radi o novom planetu. 1781. vi imate u katalogu Sunčevog sustava još jedan novi planet koji se naziva Uran. A gdje su ostali Pluton i Neptun? Pluton masovi. Newton je pametan čovjek bio. On ne bi nikakvih problema rekao, da, da, vjerojatno je to tako. Dakle, on je napravio korekciju ili modifikaciju. Newtona popravljat, to bi kao kad bi ja, na primjer, sad rekao, idem reći ono što Einstein rekao, sad to nije tako, nego morao bi imati jaki argumenta za to. E, on je svoju teoriju primijenio da objasni sva svojstva tvari i sva svojstva koja, do kojih je znanost u to doba došla. Neprotežnost, tako dalje. Ja ću sad puno preskočiti, reći ću samo najvažnije stvari. Mi znamo da se materija dijeli na razne nivoje, razine, pa imate molekule, pa imate atome, pa smo atom rascijepili na jezgru i elektrone, pa jezgru smo sad rascijepili na nukleone, pa sad te nukleone cijepamo još dalje, dolazimo do nekih točaka, pa dolazimo sad, šta vi rade? Milijarde dolara troše u CERN-u da nađu tu Božju česticu. Zato treba novaca. I još nisu sigurni, to je takozvani Higgsov bozon, koji bi trebao objasniti zašto uopće postoji masa. Evo, ovo je masa, ona pada. Zašto masa postoji? Ali to su već teške stvari. I imamo kvarkove. Kvarkovi su poznata stvar, ali niko ih nije još zgrabio. Dakle, empirijski ih nije otkrio. Oni su u teoriji postoje. Najsitnije čestice. A Bošković u 18. stoljeću kaže najsitnije čestice od kojih se čita svijet sastoji su neprotežne, jednostavne, nedjeljive točke bez dimenzija. Sad je to problem. To očito neki luđak može reći, ali pametan čovjek ne. On kaže, ja citiram, nemojte me krivo razumjeti, ovo luđak, ja citiram nekoga drugoga, vidjet ćete koga. Jedino luđak može to reći. Stvarno, točno je. Kako od tih čestica možete napraviti ovo tu? Ili bilo koje tijelo? Ako su čestice bez dimenzija, kako ćete ih složiti? Dvije čestice bez dimenzija, opet daju bez dimenzija. Kako možete složiti volumen? E, Bošković ima jako dobro rješenje, ne mogu ga obrazlagati. Kaže, da, da, može. Do toga je došla suvremena znanost. Ali trebalo je 150 ili 200 godina proći od Boškovića da to znanost shvati. Drugo, on je tvrdio, nema dodira. Bojim se da nešto ne razbijem. Jesam ja sad dodio predmet? Pa naravno, moja osjetila mi to govore. Bošković kaže, ne, naša se osjetila preslaba, nije točno. Dodira, ja sad, pogotovo među česticama, dodira nema.